muzička takmičenja za i protiv. Tema je koncertnog predavanja koje je u Staroj Pazovi održala pijanistkinja Ivana Todorović, profesorka klavira u muzičkoj školi Ljubinka Lazića u Vojki i u muzičkoj školi Kosta Manojlović u Zemunu. Posetioci u holu pozorišne sale čuli su priču o istorijatu muzičkih takmičenja, kakva sve muzička takmičenja postoje, kada početi sa njima, šta ona donose detetu koje se bavi muzikom, kakva su iskustva učenika i nastavnika, kao i brojne savete u vezi sa nastupom na njima. Zašto su takmičenja važna? Što se tiče profesionalnog života, naravno, probiraju već unapred publici one koji su se tokom procesa takmičenja pokazali kao najuspešniji. To je neki garant da ćete čuti one koji u tome vrede. Za onoga ko ulazi vrlo rano u proces kao naši učenici, to je pre svega napredovanje. U koncertnom delu zajednički su nastupili pijanisti, đaci muzičke škole iz Vojke i Zemuna, koji ove godine nastupaju na nekoliko najvećih domaćih takmičenja, odakle su se već vratili sa dosta nagrada. Ovo je deo ciklusa koncerata klasične muzike koje jednom mesečno organizuje Centar za kulturu Stara Pazova u selekciji magistra muzike Ljubinka Lazića. Večeras, onako, mislim da nikome nije bilo dosadno, da su veoma pažljivo pratili šta je profesorka rekla i da su svi izašli onako sa ovog predavanja malo pametniji, malo su se zamislili zašto je to bitno, kome je to važno, a deci je bio još jedan javni nastup. Uskoro počinje glavno republičko takmičenje učenika muzičkih i baletskih škola Srbije 2022. na kome se đaci muzičke škole u Vojki, kao i uvek, nadaju brojnim nagradama.